Kada su se mnoge škole na početku drugog polugodišta suočile sa problemom zagrijavanja prostorija, Teslički srednjoškolski centar Jovan Dučić i srednja škola Nikola Tesla, koji inače rade pod jednim krovom, nisu muku mučile sa ovim pitanjem. Nastava je počela u toplim učionicama na vrijeme, a zahvalnost tome iz ovih škola upućuju opštinskoj administraciji, koja je u saradnji sa UNDP-om pred zimu realizovala projekat unapređenja energetske efikasnosti, odnosno zamjene kompletne vanjske stolarije na objektu. Što se tiče nastave, raspored časova je utvrđen i odvija se neometano. Također moramo istaći da je uspješno završen projekat zamjene stolarije, da smo na polju energetske efikasnosti već primijetili određene uštede, kako na ogrevu, također možemo reći da je zvučna izolacija poboljšana, a svakako i bezbjednost učenika. Uspjeli smo, zahvaljujući lokalnoj zajednici, međunarodnoj zajednici, da izvršimo rekonstrukciju škole, odnosno zamjenimo stolariju i da ne dužim koliko nam to mnogo znači. Nadam se da na ovome nećemo stati. Načelnik opštine Teslić Milan Miličević istakao je da je ovaj projekat unapređenja energetske efikasnosti na srednjim školama jedan u nizu realizovanih u proteklom periodu, najvećim dijelom u saradnji sa UNDP-om. Novom stolarijom zamijenjeno je oko 1300 kvadratnih metara otvora, a što je koštalo 190.000 konvertibilnih maraka. Zamijenili smo nakon niza godina kompletnu stolariju vanjsku u ovoj srednjoj školi, uključujući i ulaze, tako da imamo odličan efekat i zadovoljstvo i učenika i nastavnog osoblja. Danas je škola mnogo toplija nego što je bila, utrošak energenta je manji nego što je bio, o tome će tek u narednom periodu da imamo konkretne dokaze. Zadovoljstvo je unutra, što već možemo vidjeti da postoji maksimalna zvučna i toplotna izolacija. Iako je to obaveza Ministarstva prosvjete, prilikom razgovora načelnika Miličevića sa direktorima srednjih škola, zaključeno je da će opština nastaviti investirati u poboljšanje uslova obrazovanja mladih, a jedan od potencijalnih projekata je izmještanje školskih radionica, čime bi se stvorili bolji uslovi za izvođenje praktične nastave.